Nakon 30 godina izvršena je rekonstrukcija vrtića Bubamara, urađena je fasada i postavljena nova stolarija, te dograđena jedna prostorija. Biće primljeno još 30 djece, a zaposlena su i dva nova vaspitača. Opština Pale je uložila 25%, odnosno 19.796 kvadratnih maraka. Finansijski mehanizam, odnosno gore pomenuto investicije, su 59.388 kvadratnih maraka. 59.388 kvadratnih maraka. S tim što imamo još dodatnih radova koji se pojavili na dječjem centru Bubamara tokom izvođenja radova, koje će finansirati opština Pale. Institucije Srpske podržale su uspostavljanje financijskog mehanizma iz kojeg se finansiraju projekti održivog integrisanog razvoja. Ukupna vrijednost projekta ove faze je više od 1,1 milion maraka, od čega je učešće mehanizma 800 hiljada maraka, a lokalne samouprave oko 280 hiljada maraka. Radi se o jedinstvenom projektu na području Bosne i Hercegovine. Ponosni smo pogotovo iz razloga što ovaj projekat krasi partnerstvo međunarodnih organizacija, partnerstvo domaćih institucija i partnerstvo jedinica lokalne samouprave. Ponosni smo na ovaj projekat iz razloga što kroz razvojne strategije jedinica lokalne samouprave prepoznajemo projekte koji su za njih vrlo značajni i važni i obezbeđujemo sufinansiranje jedinica lokalne samouprave u realizaciji njihovih razvojnih prioriteta. Ovo je jedna jako dobra stvar kako bi se pripremili uslovi za rast budućih generacija i još jedan put jako mi je drago što sam ovdje i drago mi što ste vi ovdje da obilježimo ovaj događaj. Direktor obdaništa Slavka Brezo rekla je da će u Bubamari sada biti oko 180 djece na redovnom boravku, te djeca koja poludnevno borave u vrtiću i u igraonici. Nakon predstavljanja projekta Vrtić Bubamara obišli su i predstavnici ambasade Švajcarske, UNDP-a te Investiciono-razvojne banke Republike Srpske.